Beograđani Veljko Belivuk, zvani Velja Nevolja, Marko Miljković i Nebojša Janković tvrde da nemaju nikakve veze sa ubistvom Barana Damira Hodžića i Adisa Spahića u oktobru prošle godine u jednoj kući u Spužu. To su saopštili u Srpskom tužilaštvu za organizovani kriminal u Beogradu, gdje su ih saslušali glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i specijalni tužilac Saša Čađenović. Oni su danas dali odbrane, u potpunosti negirali izvršenje krivičnog dela, rekli da na u to vreme i na tom mestu nisu bili na teritoriji Crne Gore i nemaju nikakva saznanja u vezi tog događaja od 14.10. prošle godine. Na pitanja Katnića i Čađanovića osumnjičeni nisu željeli da odgovaraju. Zato što tužilaštvo nije dostavilo spise predmeta u formi da postoje dokaze čime se raspolaže DNK, veštačenje, tako da su rekli, izjasnili se do onog momenta kada budu imali kompletne spise na uvid, tada će i detaljno se izjašnjavati u vezi toga što im se stavlja na teret i odgovarati na sva pitanja tužilaštva. Katnić nam je u telefonskom razgovoru samo kratko pohvalio saradnju koju imaju sa Srpskim specijalnim tužilaštvom za organizovani kriminal, ističući da razmjenjuju podatke i dokaze oko kriminalnih grupa. Belivukova grupa se povezuje sa Kavačkim klanom, čije su navodne vođe Slobodan Kašćelan i Igor Božović, a koji se terete za organizovanje ubistva Podgoričanina Nikole Stanišića i Kotoranina Mila Radulovića, zvano Kapetan. Srpski portal Nova objavio je da je sve ovo počelo kada je u avgustu prošle godine na plaži u Miločeru nestao Stanišić, koji je blizak Škaljarskom klanu. Pošto je bio i francuski državljanin, njegova majka je prijavila policiji te zemlje nestanak, pa su se Francuzi uključili u istragu. U međuvremenu, početkom januara ove godine, razbijena je aplikacija Sky za tajnu komunikaciju kriminalaca širom svijeta, a francuska policija je prva došla do kompromitujućih sadržaja. Tako su otkrili da je Stanišić ubijen, ali ne i gdje je njegov leš. Među obimnim dokazima koje su Francuzi izvukli iz Skaja, bile su i mnogobrojne fotografije razmjenjivane u grupi Belivuka.